ljudi ne razumiju sve ove potencijalno negativne efekte pretilosti kod djece i do čega one sve mogu da dovedu. Sam znao da je u Hrvatskoj situacija tako loša na nivou Evropske unije. To vrlo vjerovatno onda znači da se približavamo sa brojevima i u odnosu na Amerikance. Ali ono što mene posebno zabrinjava, do sada još uvijek nisam vidio neke podatke na tu temu, ali onako iskustveno jeste ta povećana pretilost kod djece. I ja se bojim da zapravo ljudi ne razumiju sve ove potencijalno negativne efekte pretilosti kod djece i do čega one sve mogu da dovedu. Evo vi ste naveli nekoliko koji će rezultirati nekim fiziološkim poremećajima ili mišićno-koštanim poremećajima, ali bojim se da roditelji nisu svjesni svih faktora koji eventualno doprinose tom i da ne razmišljaju o tome da je i to masno tkivo, da je i ono prokrvljeno i da tijelo kad generira neku novu količinu masnih naslaga, te masne naslage moraju biti prokrvljene, što znači da se količina krvnih sudova povećava, a naš srčani mišić ostaje isti. Mi ne dobijamo sad novo srce XXL zato što smo se malo udebljali.